Pozdrav! Danas ćemo iz likovne kulture osloniti se na radove Pita Mondriana, jednog nizozemskog slikara i teoretičara. Ujedno ćemo povezati sadržaje iz matematike o usporednim i okomitim pravcima. Likovni pojmovnik koji ćemo koristiti danas su šablona, točka i crta, apstrakcija, kompozicija, simetrija, te ćemo ponoviti koje su osnovne boje. Vjerujem da do sada već to ste naučili, ali evo, nije zgoreg ponoviti. Šablona. Šablonama i klišejima nazivamo izričaj, likovni ili bilo kakav drugi koji nema originalnost autora koji koristi šablonu, već upotrebljava nepromišljeno i neproživljeno znakove koje su nastale već prethodno od nekoga drugoga. To je poput kada ste bili manji, pa vam je netko rekao ovako se crta drvo, ovako se crta riba i slično. Šablona oslobađa njenog korisnika napora za razmišljanjem, jer ne moraš razmisliti kako ćeš nešto nacrtati, nego jednostavno iskoristiš šablonski prikaz, poput za sunce, obavezno stavljanje u lijevom ili desnom kutu svog crteža, ili ovih ptica i kuća i sl. Nastaje većinom zbog toga što ste u tom slučaju, kada ste ponovili taj šablonski prikaz, dobili pohvalu i onda vam je taj obrazac, odnosno taj način crtanja nametnut, jer naravno svi volimo biti pohvaljeni. Pa onda ste dalje nastavili to koristiti i to vam je ostalo u načinu crtanja ili slikanja. Također nastaje i zbog straha od razlikovanja od društva, jer ako crtaš ili radiš bilo što drugačije, tada drugi odmah gledaju to na tebe kao drugačijeg i pokazuju ti na to da se, recimo, drvo ne crta tako kako si ti nacrtao, nego upravo ovako kako je nametnuto šablonom. Ako primijetimo crteže, recimo, ovih petogodišnjaka, ovdje imamo drvo koje je šablonski nacrtano, a zelenom bojom, a i ovdje okolo su crteži djece koji nisu uopće šablonski nacrtani, nego svako je imao svoj individualni izričaj za drvo. Ovdje ako pogledamo i zapitamo se gdje je čovjek, je li čovjek ovdje kip, crtež ili fotografija, moramo znati da nijedno nije čovjek, nego su to sve prikazi, odnosno znakovi za čovjeka. Neki su više, a neki manje iluzorni. Poput, recimo, imate na prometnim znakovima znak za čovjeka i vi primijetite odmah da se tu radi o čovjeku, jer lakše čitamo crteže, znakove, nego slova kao znakove. Dokaz za to, recimo, možemo pogledati ovdje u, nazovimo, mrlju na predavanju, prezentaciji i zapitati se što je to. Nekome će biti planina, nekome nešto drugo, no tu je umjetnik koristio ono što nazivamo apstrakcijom i morao je zamisliti koje bi boje ili koji bi oblici predstavili njegov kaput. Tako da apstrakciju su koristili i oni umjetnici koji su zorno željeli prikazati prirodu oko sebe, a u 20. stoljeću to je poništeno i umjetnici koji su pripadali pokretu apstrakcije, odnosno apstraktnoj umjetnosti, su prestali pokušavati izigravati ili slikati ono što se nalazi u opipljivom svijetu oko njih. Tako da apstraktna umjetnost nema nikakvu temu, ima samo linije, boje i oblike. I ne predstavlja ništa, nego samo unutarnji doživljaj umjetnika. Ove tri slike sa prethodnog slajda su slike umjetnika Pita Mondriana i, kao što smo rekli, on je nizozemski slikar i teoretičar.
razvio je novi oblik apstraktne umjetnosti, a motivi njegovih slika pojednostavljeni su do krajnosti, gdje imamo samo linije, boje i oblike. Njegova platna sadržavala su tek nekoliko obojenih ploha na bijeloj podlozi. Često je svoje slike nazivao kompozicijama, pa se prisjetimo što je kompozicija. Znači, kompozicija označava međusoban raspored elemenata unutar neke cjeline. Pa ako ovdje pogledamo s lijeva na desno, prva slika prikazuje, možemo primijetiti kao drvo. Ovdje je u sredini izdvojena kompozicija, oslikano svaki dio te kompozicije, svaki raspored elemenata unutar te cjeline, a desno je Mondrianova kompozicija. Evo nekoliko primjera Mondrianovih kompozicija. A zašto je šablona na početku objašnjena i pričano u ovom predavanju o njoj? Zato što ovdje možemo primijetiti da može vam se činiti kao da su njegove slike nastale šablonski, no one su apstrakcije, nastale su izdvajanjem, a šablona je naučeni prikaz koji se ponavlja. Pa vi ćete danas naslikati svog Mondriana na papiru crnim flomasterom, nacrtat ćeš okomite i usporedne ravne crte, pravce. Izbjegavaj simetriju, rekli smo simetrija je preslikavanje. Ako uzmemo recimo lijevu polovicu papira, oslikaš, odnosno povučeš crte i nacrtaš jednako desnoj polovici papira, onda bi to bila simetrija, a ti pokušaj koristiti asimetriju, poput ovdje u ovim primjerima Mondrianovi, znači nesimetrično vuči crte po papiru. Neke od dobivenih ploha oboji u žuto, neke u crveno, neke u plavo, znači koristi osnovne boje. Neke ostavi bijele. Možeš i većinu ostaviti bijelim, zavisi kako ti unutarnje to doživiš, tu svoju kompoziciju. I vjerojatno već znate koje geometrijske likove vidjet ćete na svojim radovima. Pozdrav i vidimo se na sljedećoj radionici.